ako imate od 8 do 12 godina, muzikalni ste, lijepo pevate i spremni ste za izazov pevanja na švedskom jeziku. Prijavite se za učešće na besplatnoj horskoj radionici. Učesnici horske radionice upoznaće se sa švedskim praznikom svetlosti i naučit će da pevaju pesmu posvećenu Svetoj Luciji. Radionicu vodi Leontina Vukomanović, kompozitorka, tekstopisac i muzički pedagog. Prijavite se na 324-2011 radnim danom do 14 časova.